Sutra je 12. maj, Dan Vojske Republike Srpske. To je i dan sjećanja na borce koji su život ugradili u temelje Srpske i na važne bitke Vojske Republike Srpske. U susret ovom danu, u jutarnjem programu o značaju i ulozi Vojske Republike Srpske govorimo sa Dragomirom Keserovićem, penzionisanim generalom Vojske Republike Srpske. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našao. U studiju je i Sreten Milošević, komandant 3. pješadijskog Republika Srpska puka. Dobro jutro i vama. Dobro jutro i vama i hvala na pozivu. I sa nama je i Radan Ostojić, predsjednik Boračke organizacije Republike Srpske. Dobro jutro i vama i hvala što ste gosti jutarnjeg programa. Hvala i vama na pozivu i evo pozdravljam sve vaše gledaoce i želim ovog puta da čestitam svim pripadnicima bivše Vojske Republike Srpske svetan praznik koji ćemo obeležiti sutra. Evo, gospodine Miloševiću, krenut ću od vas. Od 2006. mi nemamo Vojsku Republike Srpske, ali imamo 3. pješadijska Republika Srpska puk koji baštini vrijednosti Vojske Republike Srpske. Sutra i vaš dan, dan vašeg puka. Čestitke svakako na vašem danu. Na koji način 3. pješadijska Republika Srpska puk baštini vrijednosti Vojske Republike Srpske, nastavlja njenu tradiciju. Prije svega želim da se zahvalim vama i vašoj televiziji na iskazanom interesovanju za 3. pješadijska Republika Srpska puk. Mislim da je javnost upoznata da 3. pješadijski Republika Srpski puk je jedinica, upravo što ste rekli, čiji je zadatak da baštini identitet i vojno nasljeđe jedinica Vojske Republike Srpske i istorije srpskog naroda. Naravno, naša istorija je velika i ako uzmemo u obzir tu istorijsku činjenicu, srpski narod je kroz istoriju uvijek imao i obilježavao značajne datume i događaje. Radi podsjećanja, to je 12. maja 1992. godine nastaje Vojska Republika Srpska i svakako da je to jedan od značajnih datuma koji mi obilježavamo. Čisto radi podsjećanja tog 12. maja 1992. godine, Narodna skupština Srpskog naroda u Bosni i Hercegovini, ovdje u Banja Luci, je donijela odluku o formiranju Vojske Republike Srpske. Ona je nastala iz potrebe da se zaštiti srpski narod, teritorija i kao takva ona je dala ogroman značaj u stvaranju i odbrani Republike Srpske. Isto tako radi upoznavanja javnosti, a mislim da je to već i poznato, 31. decembra 2005. godine Vojska Republike Srpske prelazi u sastav Oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Naravno, tada se pojavila potreba da se formira neka nova jedinica koja bi upravo nastavila da sačuva sjećanje na Vojsku Republike Srpske i da baštini identitet i vojno nasljeđe Vojske Republike Srpske. Tada i nastaje 3. pješadijski Republika Srpski puk, čiji je upravo zadatak ovo što sam i rekao. Mi se sastojimo od komande koja se nalazi ovdje u Banja Luci, zatim od 3 pješadijska bataljona, jedan je smješten u Banja Luci, u Bijeljini i u Bileći. Ovdje bih želio iskoristiti priliku istaći da su ovi bataljoni popunjeni iz reda srpskog naroda i oni daju značajan doprinos u obilježavanju ovih značajnih datuma koje mi baštinimo. Također njeguju vrijednosti koje je 3. pješadijski Republika Srpski puk u cjelini baštini i koji su od velikog značaja za naš srpski narod, pa samim time to će biti jedan i svakako od prioriteta u našem daljem radu. Ako uzmemo obzir činjenicu da je Vojska Republike Srpske nastala iz reda naroda, i puk kao nasljednik svakako ima jednu veliku obavezu da njeguje kroz razne aktivnosti i događaje taj odnos naravno. Naravno, to je naš, da kažem, imperativ u radu. Mi težimo ka tome i sve ono što radimo, radimo zajedno sa našim narodom i sa institucijama Republike Srpske, sa boračkom organizacijom, sa nevladinim organizacijama i tako dalje, a sve u cilju kako bi sačuvali sjećanje na Vojsku Republike Srpske. Naravno, u svom ovom periodu mi smo nastojali i mislim da smo uspjeli da izgradimo taj odnos i tu dobru saradnju sa svim ovim pomenutim institucijama i svim nevladnim organizacijama i drugima, ali svakako će nam to biti imperativ da i u nekom narednom periodu i motiv dodatni da tu saradnju još više poboljšamo, a sve u ovom cilju što sam rekao da sačuvamo sjećanje na Vojsku Republike Srpske i identitet i vojno nasljeđe Vojske Republike Srpske. Gospodine Keseroviću, gospodin Milošević pomenuo je taj 12. maj 1992. godine tadašnja Skupština Srpskog naroda BiH donijela je odluku o formiranju Vojske Srpske Republike BiH. Koliko je bila važna ova odluka, odnosno koliko je bilo nužno formirati Vojsku Republike Srpske? Odluka o formiranju Vojske Republike Srpske je bila iznuđena u datim okolnostima. Već više od godinu dana na prostoru prethodne Jugoslavije bukvalno vođeni su oružani sukobi. Prelili su se u Bosnu i Hercegovinu. Druga dva naroda u Bosni i Hercegovini su se već skoro 2 godine prvo ilegalno, a onda i javno
naoružavali i paravojno organizovali. Usledili su brojni incidenti ili napadi na srpske prostore, Kupres, Sjekovac, Dobrovoljačka, Bijeljna pre toga i tako dalje. U uslovima kada je tadašnje predsjedništvo donijelo odluku da JNA, u koju je srpski narod i u Bosni i Hercegovini neizmjerno vjerovao, napusti ovaj prostor, nije bilo drugog rješenja nego da se pristupi organizovanju vojske srpskog naroda u tadašnjoj Srpskoj republici Bosni i Hercegovini. I tako je i nastala Vojska Republike Srpske kao izraz potrebe, kao što je kolega Milošević rekao, izraz potrebe da se sačuva narod, da nam se ne ponovi treći, odnosno da ne doživimo treći genocid u 20. vijeku i da sačuvamo teritoriju na kojima vjekovima su živjeli Srbi. Znači, nastali smo iz potrebe zaista, a ne iz neke želje da prethodno se organizujemo i imamo neku samostalnu vojsku na ovim prostorima. Gospodine Ostojiću, Dan Vojske Republike Srpske svakako je prilika da se prisjetimo svih vojnika koji su dali za Republiku Srpsku, za njeno stvaranje, ono najvrednije, to je život. Ali to nije jedini dan kad ih se trebamo sjećati. Pa evo, ako dozvolite, ja bih se malo nadovezao i na ovo što su moji sagovornici govorili. Znači, u procesu nastanka Republike Srpske važne su tri činjenice. Prva činjenica je 9. januar, političko-pravna deklaracija o proglašenju Republike Srpske. Druga činjenica jeste upravo odbrane otadžbinski rat, jeste upravo Vojska Republike Srpske i pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova, to jest jednom riječ oružane snage Republike Srpske, čiji smo mi bili pripadnici. I u procesu nastanka Republike Srpske suštinu ovom formalno-političkom, to jest pravno-političkom, Parlamentarnoj političkoj deklaraciji upravo je dala Vojska Republike Srpske, to jest njeni pripadnici koji su na terenu sa oružjem u ruci zajedno, jedinstveno, složno stvarali Republiku Srpsku i njene granice omeđali svojom krvlju, svojim dijeloma tijela. I treći segment je sigurno Dejtonski mirovni sporazum koji je, da kažem tako, i sa međunarodnog aspekta priznao Republiku Srpsku. Ono danas što nas borce najviše boli jeste da Republika Srpska u pogledu neke svoje nadležnosti koje je tada imala, danas ih nema više. Ono što nas najviše boli jeste sigurno što više ne postoji Vojska Republike Srpske i sigurno će svaki njen pripadnik se složiti da je to bila velika greška. Zasluge ljudi u toku odbrambeno otadžbinskog rata, preko 20.000 poginulih, preko 40.000 ratnih vojnih invalida, sigurno su nemerljive i u pogledu neke satisfakcije, posebno novčane, to je nedognadivo u smislu. Nismo mi ni očekivali kad smo ratovali. Evo, ja sam teški ratni vojni invalid, ali s ovog aspekta kad pričam, ja 94. te godine kad sam ranjen nisam imao pojma da ću imati kakvo primanje. Ono što ljude više boli od toga što nemamo neku adekvatnu domaćanu satisfakciju u ovom momentu, jeste sigurno i taj društveni statusni položaj u smislu svi smo se, ako se nismo nadali nekom novcu, jesmo se nadali da ćemo biti ne privilegovani, nego da ćemo moći da u nekom daljem periodu od posle nastanka Republike Srpske da zadovoljimo svoje neke egzistencijalne potrebe u smislu, evo, očekivali smo da će svako kad se završi rat koji je ostao bez posla ili koji je radio, nastaviti da radi i tako svojim radom obezbijediti egzistenciju i sebi i svojim porodicama. Ali kao što je taj nesretni rat najviše koštao i prešao preko leđa boračkih kategorija i taj neki postratni period u smislu tranzicije i svega toga opet je se slomio na leđa boračke populacije u smislu privatizacije, prelaska državnog, to je društvenog kapitala u ruke privatnika. Opet su nekako borci ostali bez posla i našli se u tim posleratnim godinama na ulici. Ako gledamo sadašnju sliku kako žive boračke kategorije, onda bi sigurno rekao da one dijele sudbinu ostalih stanovnika Republike Srpske. Država, institucije i lokalne zajednice uglavnom i u toku rata i posle rata pokušali su pažnju usmjeriti na dvije kategorije, to je kategorija ratnih vojnih invalida i porodica poginulih boraca, dok je u ovom momentu sigurno najteži demobilisanom borcu. I evo, u posljednje vrijeme pokušavamo nešto uraditi. Znači, nekih 20-30 godina posle rata ova dva sistema koje se tiču porodica poginulih ratnih vojnih invalida, pošto su zakonski bili uređeni na adekvatan način, ona su se nadograđivala kroz izmjene i dopune zakona, donošenje novih zakonskih rješenja, kroz druga zakonska rješenja kao što je zakon o PIO, zdravstvenoj zaštiti i tako dalje. Ali evo, kažemo,
pored tih kategorija sigurno moramo posvetiti pažnju i demobilisanom borcu, posebno imajući u vidu starosnu dob. Ove godine posle rata ljudi su već tu 60 i više godina, znači moramo sagledati stanje, vidjeti koliko je njih riješilo svoj radno-pravni status u smislu dobijanja od sticanja prava na penziju, koliko i trenutno radi, a koliko nam je ljudi, da kažem, ostalo koji su u toj nekoj socijalnoj sferi, da im se pomogne da bi u nekom periodu, dok mogu još da rade, da dorade svoj radni staž, da posle toga steknu pravo na penziju i da to na neki način riješimo. Pokušat ćemo na nivou Republike Srpske, to jest republičke institucija, da taj sistem uredimo, pored ova dva sistema, lični i porodični invalidnina, da uredimo sistem i boračkog dodatka adekvatno, da dobijaju svi, a onda da vidimo na nivou lokalnih samouprava, gdje vi vrlo dobro znate, postoje sistem dopunskih prava, da identifikujemo te socijalno ugrožene kategorije, pa da pomognemo sa tog aspekta njima, a sigurno, evo, vidjeli smo u ekspozeju premijera, priliku usvajanja budžeta, da će uslijediti izrada socijalne karte, pa će i kroz to vjerovatno taj određeni dio ljudi da bude identifikovan i da im se pomogne više nego ovim drugim kategorijama. Gospodine Miloševiću, u kasarni Kozara nalazi se i spomen soba i treći Republika Srpska puk, ja ću reći uslovno, čuvar je i ratnih zastava Vojske Republike Srpske. Jeste, tako je. Lično smatram da mladi moraju da poznaju i da budu edukovani, jer na taj način stvaramo pretpostavku da nam se istorija ne ponovi, ali tako, s jedne strane, odnosno da očuvamo sjećanje na Vojsku Republike Srpske sa druge strane. Tako da u tome cilju mi, između ostalog, kao što ste rekli, imamo spomen sobu ovdje u kasarni Kozara u Banja Luci, gdje je, mogu slobodno reći, jedan jedinstven prostor koji je urađen u čast i slavu poginulih boraca za Republiku Srpsku. Ona je završena 2012. godine povodom 20 godina od formiranja Vojske Republike Srpske. I kao takva je, slobodno mogu reći, jedinstvena, zato što je tu ispisano preko 20.000, tačnije 22.447 poginulih boraca. I svakako da mi na taj način čuvamo sjećanje, jel, i sam lik i djelo svih tih ljudi koji su dali nešto što je najvrednije, a to su životi za Republiku Srpsku. Ono što bih želio da naglasim još jeste da se pored Banja Luke, mi isto tako spomen sobu imamo i, dakle, u Bijeljini, odnosno u Bileću, sa istim ciljem, istom namjerom. A krajnji cilj nam jeste, i slobodno mogu reći, da je velik broj delegacija prošao kroz te spomen sobe. Naravno, mi tu prioritete dajemo mlađim generacijama, što nam jeste cilj, jer već sam rekao, smatram da oni treba da znaju i trebaju da budu upoznati. Ne smijemo nikada zaboraviti te ljude koji su dali svoje živote za Republiku Srpsku. Također ste rekli da tu čuvamo i ratne zastave ratnih jedinica, tako da to je nešto što smo lično mi ponosni. Međutim, iskreno da kažem, nažalost, to konačan nije broj. Tako da u narednom periodu postoje neke ideje, neki projekti da te spomen sobe na sve tri ove lokacije budu na jedan drugačiji način uređen, da se ti spiskovi potpune. I evo, ja se iskreno nadam da ćemo u saradnju i sa republičkim institucijama, sa boračkom organizacijom i tako dalje i svim drugim koji smatraju za potrebu da mogu da nam pomognu, da istrajemo u tome zadatku. Tako da, evo, iskreno se nadam da ćemo uspjeti u tome. S druge strane, isto tako, kada govorimo o mladima, moramo reći i mi se nastojimo da mislim da uspijevamo u tome, na neki način edukujemo ih, tako da to već dobija po tematici iz obrambeno-otadžbinskog rata, tako da u suštini to dobija neki obrazovno-vaspitni karakter s jedne strane i s druge strane ovo što sam već rekao, dakle, obilježavanje tih značajnih datuma, važnijih datuma, a sve u cilju da ti mladi budu upoznati. Na primjer, obilježavanje 12. maja smatramo da je prilika za nas, pripadnike 3. pešadijskog Republika Srpska puka, da upoznamo te mlade sa tim datumom, da ih informišemo, da ih zainteresujemo, da oni shvate suštinu i značaj tog istorijskog događaja, ali sve ono što se desilo i poslije tih dešavanja. Kažem, evo, uz saradnju
sa institucijama svim kojima sam ovih spomenuo i kada govorim o ovim spomen soma, iskreno se nadam da ćemo što skorije budućnosti uspjeti da zaokružimo ovu priču i da nam te spomen sobije dobije jedan sasvim drugačiji izgled i što je najbitnije da upotpunimo spisak poginulih boraca. Gospodine Keseroviću, o Vojsci Republike Srpske, o njenoj ulozi i značaju stvaranju i odbrani Republike Srpske nemoguće je pričati, a ne pomenuti najvažnije vojne operacije. Koje su to najznačajnije bitke Vojske Republike Srpske? Vojska Republike Srpske u četvrogodišnjem ratu je izvela brojne borbe, bitke, bojeve, operacije. Po inerciji vrlo često ističemo mi samo koridor 92 koji je jedno od najvećih. Međutim, ja ću taksativno proći kroz zone odgovornosti operativnih sastava, odnosno 6 korpusa i vazduhoplovstvo i protivvazdušna odbrana kao 7. operativna grupacija i reći koje su to najznačajnije operacije, da ne svodimo sve to na jedno. Prvi krajiški korpus, kao najveći u to vrijeme, koridor 92, Vrbas 92. godine, Sadejstvo 93, Breza 94, odbrana Doboja, Ozrena, Vozuće, odbrana opština na kraju rata u dolini Une i Save i tako dalje. I brojne druge. Drugi krajiški korpus ima grabež, ima protivudarna Bihać 94. kada je došlo do ispada 5. korpusa armije BiH i učešće u završnim operacijama. Istočno-bosanski korpus ima operaciju Sadejstvo, grandioznu, jednu veliku akciju koja je istina zajedno sa prvim krajiškim korpusom i vazduhoplovstvom protiv vazdušnom odbranom obezbijedila strujni koridor i poslije skoro godinu dana krajina je dobila električnu energiju. Slamanje brojnih ofanziva na Majevicu, početnom periodu rata, povezivanje teritorija u Podrinju itd. Drinski korpus Podrinje, izuzetno značajno, vrlo često zapostavljamo održavanje koridora u dolini Drine i povezivanje teritorija u istočnom dijelu Republike Srpske. Sarajevsko-Romanijski korpus, operacija Lukavac 93, koju, nažalost, svjetski moćnici nisu dozvolili da bude dovršena. Vjerovatno bi to bio i kraj rata. Borbena na Nišićkoj visoravni, slavanje brojnih ofanziva iz Sarajeva ka teritoriji Republike Srpske, posebno u dolini rijeke Željeznice. Hercegovački korpus, slavanje ofanziva na Nevesinje, Popovo polje, Trebinje, Treskavicu, čuveni Đokin, Toranj itd. Vazduhoplovstvo i protivvazdušna odbrana direktno je učesnik operacije Sadejstvo 93, ali je vatrenom podrškom, sanitetskim zbrinjavanjem bukvalno podržala sve ove bojeve, borbe, operacije Vojske Republike Srpske. Iz svih ovih borbi stvoreni su uslovi da danas Republika Srpski puk ima šta da obilježava. Nažalost, nije to nešto što je trebalo da se desi, ali jednostavno imamo datume kojih trebamo da se sjećamo. Iz svega ovoga proizašlo je jedno grandiozno djelo, to je Republika Srpska. Taman ste napravili odličan uvod. Moje poslednje pitanje, gospodinu Ostojiću, je li ovo Republika Srpska u kojoj danas živimo, Republika za koju ste se borili? Republika Srpska, to je njeno stvaranje, bi imperativ naš pripadnika Vojske Republike Srpske i u svakom slučaju to je istorijski uspjeh srpskog naroda, najveći u istoriji, stvoriti srpsku državu sa lijeve obale Drine. Ona je jedino je ona u ovom momentu neupitna, znači ja i ovog momenta i sa ovog mjesta želim da apelujem na visok stepen tolerancije, međusobnog uvažavanja, poštovanja, posebno u očuvanju Republike Srpske, to jest mi moramo napokon i trebali smo daleko prije da se složimo oko nekih 5-10 najbitnijih pitanja, svakako to je Republika Srpska, njena nadležnost, njena teritorija i oni ljudi, to jest boračke kategorije koje se stvarale, to su neka pitanja i za koje znači mora da stane milion Srba koji živi na ovim prostorima da bi sačuvali ono što smo u odbrani otadžbinskom ratu stvorili, za što je svoje živote dalo preko 20.000 ljudi, jer je Republika Srpska uslov opstanka srpskog naroda na ovim prostorima i sigurno ako ne učinimo to da sačuvamo Republiku Srpsku, to nećemo nikad oprostiti sebi, a to nam nikad neće oprostiti ni 20.000 grobova koji su ljudi koji su gradili svoje živote za stvaranje Republike Srpske. Hvala vam, gospodo, što ste bili moji gosti. Nažalost, nemamo više vremena za razgovor. Još jednom svim borcima srećan dan Vojske Republike Srpske.